Dobro veče. Zvanično su počeli radovi na izgradnji druge deonice Panevropskog koridora 5C kroz Republiku Srpsku. Vrijednost radova u dužini od oko 6 km od Kostajnice do Putnikovog brda, poznata kao i Dobojska obilaznica, iznosit će 150 miliona evra. Zvucima sirena građevinskih mašina ozvaničen je početak radova na izgradnji druge dionice na koridoru 5C kroz Srpsku. Riječ je o veoma zahtjevnoj dionici, dugo je oko 6 km, na kojoj je planirana izgradnja dva velika tunela ukupne dužine više od 2 km. Ova dionica podrazumijeva i izgradnju mosta preko rijeke Bosne, vijadukt i 9 potpornih zidova. Kako je rečeno, izgradnja obilaznice oko Doboja važan je projekat za Doboj, Republiku Srpsku i cijelu BiH. Ovo je tačka kontakta, spoj između mreže autoputeva Republike Srpske i koridora 5C koji treba da poveže Evropsku uniju sa lukom Ploče u Hrvatskoj. I ne treba sa ekonomske strane previše pameti da kažete šta to znači za čitavu zemlju, za njen razvoj, za njenu budućnost. Bez dobre infrastrukture, bez ozbiljne mreže autoputeva ne možete računati ni na ozbiljan ekonomski razvoj. Iza nas je magistralni put koji je najprometniji u Bosni i Hercegovini, koji je usko grlo u gradu Doboju i kroz sam naziv ove dionice Dobojska obilaznica govori koliko će to i rasteretiti saobraćaj, a naravno i omogućiti bezbjedniji saobraćaj i kroz grad Doboj i povezati grad Doboj i sa Banja Lukom, ali naravno i u trećoj fazi sa mostom u Svilaju koji je već otvoren i pušten u rad sa Evropskom unijom. To je veliki potencijal za grad Doboj, za Republiku Srpsku, jer bez infrastrukture nema ni velikih investicija i nema velikih privrednih aktivnosti. Izgradnja koridora 5C, najvažniji infrastrukturni projekat u BiH koji predstavlja veliki organizaciono-tehnički i finansijski izazov za sve nivoje vlasti, rekao je predsjedavajući savjeta ministara BiH. Izgradnja koridora 5C u Bosni i Hercegovini trebalo bi da bude završena do 2028. godine. Koridor 5C je važan projekat, ali njegov pravi značaj mu daje to što je sada spojen autoputem preko Banja Luke i Gradiške do Republike Hrvatske. To će pečat ovom projektu dati izgradnje i autoputa od Modriče do Bijeljine, odnosno Rače i granice sa Srbijom, a ključni cilj bit će onog trenutka kada koridor 5C bude preko Sarajeva i Višegrada spojen sa autoputem za Beograd. Nadamo se da će do godine doći i do pune komunikacije vezano za dionicu Jokovac-Rudanka, a isto tako nastavit ćemo i sa izgradnjom dionice u Federaciji gdje se nastavlja drugi dio obilaznice. Izgradnja ove druge dionice finansirana je kreditnim sredstvima Evropske banke za obnovu i razvoj u iznosu od 150 miliona evra, te su finansirana grant sredstvima Evropske komisije putem investicionog fonda za Zapadni Balkan u iznosu od 38 miliona evra. Koridor 5C najveći je projekat infrastrukture koji se realizuje na ovom prostoru i značajno doprinosi ekonomskom razvoju zemlje. Evropska unija je do sada putem investicionog fonda za Zapadni Balkan do sada plasirala 220 miliona evra bespovratnih sredstava. Autoput na koridoru 5C kroz Srpsku dug je 46,6 km i njegova izgradnja je podijeljena u tri dionice. Izgradnja prve dionice koridora 5C kroz Srpsku od petlje Tovira do petlje Kostajnica u dužini od 5,5 km počela je prije više od dvije godine. Završeno je 95% trase ove prve dionice. Radovi na izgradnji druge dionice su počeli, a tokom naredne godine trebali bi početi i radovi na izgradnji treće dionice od petlje Tovira do Vukosavlja ukupne dužine 36 km. U pripremi je isto tako treća faza, do kraja godine bi trebalo da ide tender za dionicu od Tovire do Vukosavlja, 35 km, i to planiramo da krenemo sa radovima negdje sredinom iduće godine.
da je izgradnja panevropskog koridora PC infrastrukturni projekat od nemjerljivog značaja za BiH i Republiku Srpsku, složili su se i resorni ministri. Povezat će prije svega sjever Budimpeštu sa srednjim dijelom Europe, odnosno povezat će i sa koridorom 10, a onda i Bosnu i Hercegovinu i jug Bosne i Hercegovine sa lukom Ploče. Jedan od izuzetno važnih projekata koji u mreži autoputeva Republike Srpske koji se grade i koji će se graditi. Ovaj projekat pored svog infrastrukturnog značaja ima jedan veliki ekonomski značaj i svi projekti koje radimo pokazuju naš potencijal da možemo da uradimo najozbiljnije projekte sa našim domaćim kompanijama koje imaju i pokazuju da imaju potencijal da grade najozbiljnije objekte. Važno je napomenuti da ovo itekako utiče i na strukturu brutodruštvenog proizvoda i na ekonomska kretanja i u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Izvođač radova na izgradnji ove druge tehnički najzahtjevnije dionice koridora 5C kroz Srpsku je Integral Engineering. Rok za završetak radova je 3 godine. Ministar saobraćaja i komunikacije u savjetu ministara BiH Vojin Mitrović razgovarao je sa predstavnicima udruženja Ognjište Rakovačko o mogućnosti uvođenja mobilne mreže u povratničkim naseljima Gornji i Donji Rakovac. Iako je od strane BiH Telekoma postojalo obećanje da će u povratničkim naseljima Rakovcu, Gornjem i Donjem u kojima žive Srbi, Hrvati i Bošnjaci riješiti problem sa mobilnim signalom, ono još uvijek nije ispunjeno. Predstavnici udruženja Ognjište Rakovačko sa tim problemom su upoznali ministar saobraćaja i komunikacija Vojina Mijatovića koji je obećao pomoć. Dobili su stanovnici i predstavnici mjesne zajednice Gornji i Donji Rakovac šta treba pripremiti od te dokumentacije, odnosno šta je do sada urađeno, da li je bilo određene prepiske, obećanje i tako dalje, kako bi mi dalje mogli ovo pokrenuti i krenuti u realizaciju. Moj zadatak je da na osnovu ove dokumentacije i na osnovu ovih saznanja koje smo danas dobili, razgovaram sa direktorom BiH Telekoma i na zadovoljstvo ovih ljudi koji su prisutni ovdje i svih povratnika bez obzira gdje se oni vraćaju, da li u Federaciju ili Republiku Srpsku, naš zadatak je na državnom nivou da tim ljudima pomognemo, u ovom slučaju preko BiH Telekoma, ako je to slučaj u Republici Srpskoj, onda je to MTEL, ali to je naš zadatak i ja ću raditi maksimalno da ovaj problem ljudima riješimo. Ovaj problem je problem, ne kažem, ni lokalnog tipa, to je više globalnog tipa, zato što tu neki desetak sila nema mobilni signal, a to je osnovna civilizacijska tekovina danas u 21. vijeku i ovim putem zaista se zahvaljujem svim ljudima koji nas pomažu, koji učestvuju, prvenstveno gospodinu Obrenu Petroviću i gospođi Sanji Vuld, gradonačelniku Doboja gospodinu Borisu Jereniću, koji su zaista s nama prisutni na terenu i zaista nam mnogo pomažu i još jednom zahvaljujem se i ministru Vojinu Mitroviću što je izdvojio svoje vrijeme i saslušao nas i uključio se u aktivno rješavanje ovog problema. Svaki veliki koraci kreću malim milimetrima, tako i mi moramo korak po korak jer 25 godina se nije ništa dešavalo i sve ono što mi sad uradimo i što napravimo je zaista veliki pomak za povratničku populaciju i za ljude koji gore žive i koji namjeravaju da žive, jer sve više ljudi koji odlučuju da se vraćaju na svoje ognjišta, pogotovo ljudi koji su u penziji i koji žele da se vrate na svoje ognjište. Sastanak je održan na inicijativu poslanika u predstavničkom domu parlamentarne skupštine Obrena Petrovića i Sanji Vulić koji su prisustovali sastanku. Poštovani gledalci, želimo vam laku i ugodnu noć. Doviđenja.